Kandidat za direktora policije Republike Srpske, Darko Ćulum, dobio je jednoglasnu podršku Nezavisnog odbora Narodne skupštine Republike Srpske. Da Ćulum bude novi direktor policije za skupštinski odbor presudilo je dugogodišnje iskustvo na rukovodećim pozicijama u MUP-u. Konačnu riječ ipak daće ministar i vlada Srpske. Kao na ispitu, po jedan čas za provjeru znanja za svakog kandidata. Ispred sebe su imali aktuelnog načelnika Centra javne bezbjednosti Doboj Dragana Prodanovića i Darka Ćuluma, čovjeka koji je radni vijek proveo u policiji. Nakon propitivanja, nezavisni odbor nije imao dilemu. Prednost je dao iskustvu bivšem načelniku Centra javne bezbjednosti Banja Luka i aktuelnom zamjeniku direktora policije Darku Ćulumu. Razmatrali smo njihove ideje oko unapređenja statusa, unapređenje organizacije policije Republike Srpske. Jedan i drugi kandidat su bili izuzetno solidni. Ono što je presudilo jeste svakako iskustvo na rukovodećim poslovima koje gospodin Ćulum nesumnjivo u ovom trenutku ima u odnosu na gospodina Prodanovića. Sada se čekaju procedure. Prvi korak su policijske provjere, a bez saglasnosti ministra unutrašnjih poslova Dragana Lukača nema ni imenovanja. Ja pretpostavljam da će to u toku, ako ne ove, onda početkom iduće nedelje to mišljenje stići. Poslije toga u obavezi smo naš prijedlog dostaviti vladi Republike Srpske na imenovanje. Bude li sve išlo prema planu, Darko Ćulum bi još početkom septembra mogao u fotelju direktora policije. Dosadašnji direktor policije Gojko Vasić na polovini drugog mandata povlači se s te funkcije jer je ispunio uslove za penziju.